Delegacija Evropske unije prati uspešan razvoj Bijeljine, podržavanje na napore da izgradi sredinu u kojoj se vrednuju demokratska načela i napredak u svim sferama života. Ocjenjuje Vigemark nakon sastanka sa gradonačelnikom Bijeljine i predsjednikom skupštine ove lokalne zajednice. Moram istaći da je Bijeljina prvi i jedini grad za sada u Bosni i Hercegovini koji je otvorio kancelariju za nacionalne manjine. To samo po sebi pokazuje koliko je ovaj grad zapravo otvoren, i to otvoren za sve, bez obzira na nacionalnost, na vjeru, na odakle dolaze. I u suštini mi u Evropskoj uniji željeli bi takvu jednu zemlju, takvu jednu Bosnu i Hercegovinu da imamo u svom članstvu. Predstavnici gradske uprave Bijeljine zahvalili su se Evropskoj uniji za do sada dobijena sredstva iz predpristupnih fondova koja su uložena u razvoj Semberije. Ocjena i gospodina Vigemarka i Evropske unije da je Bijeljina korak ispred svih gradova u Republici Srpskoj i da projekte koje smo aplicirali do sada i sredstva koja smo povukli u prethodnih par godina su lideri u Republici Srpskoj i Bosni i Hercegovini, da je to nešto što ima punu podršku i nešto što treba nastaviti u narednom periodu. Naša je sreća da smo rijedak grad u Bosni i Hercegovini, se povećava broj stanovnika i gdje imamo mi takav ambijent da dolaze ljudi povoljno, poslovno okruženje i niz drugih stvari. Uz neke dodatne napore možemo biti dio Evropske unije, možemo biti dio gradova koji se smatraju naprednim. Kancelarija specijalnog predstavnika Evropske unije u Bosni i Hercegovini je i ove godine pokrenula projekat za studente s ciljem promocije evropskih integracija. Fakultet poslovne ekonomije iz Bijeljine je dio ovih aktivnosti. Ovo je sedmi fakultet koji smo posjetili u protekle dvije sedmice i veoma sam impresioniran boraveći sa njima, njihovom energijom i entuzijazmom. Bilo je dosta pitanja u vezi obrazovnog sistema Evropske unije i čini mi se da mnogo više znaju u odnosu na starije generacije. Ovo je jedno iskustvo veliko. Prvo što je ovo jedan ozbiljan projekat, dosta sam naučio o samoj reformskoj agendi, prije sam samo to znao u pomenu. Drugo, dosta sam stekao znanja o samom promociji, o samom formiranju medijske kampanje. Projekat će trajati do proljeća 2018. kada će biti proglašena najbolja studentska kampanja, a pobjednička ekipa će osvojiti studijsko putovanje u Brisel.